Nakon uspeha u prva dva kruga takmičenja međunarodnog kviza Nemajići, ekipa Svetosavci koju čine Nikola Simić, Đorđe Cvijanović i Nikola Čeliković plasirali su se u završnicu takmičenja koja će se održati u manastiru Studenica od 20. do 25. maja. Ekipa Svetosavci u istom sastavu prošle godine ponela je titulu pobednika ovog takmičenja. Ovogodišnja tema kviza je Dva veka Nemanjića, a kako ističu članovi ekipe, spremni su da brane titulu prošlogodišnjeg pobednika. Mislim da smo u odnosu na prošlu godinu bolji, da smo zreli, iako je tema drugačija. Mislim da je ova tema malo manje bolna u odnosu na prošlogodišnju, ali i tekako izazovna za nas trojicu da pobjedimo i ove godine. Tema je Nemanjići, znači dva vijeka, to jest da dva vijeka njihove vladavine, od početka od Stefana Nemanje pa sve do cara Dušana i Uroš. Ponavljamo po etapama, najčešće po 50 ili 100 pitanja i onda nas nastavnik provjerava na času da vidi koliko smo zapamtili i naučili. Mislim da smo zadovoljni, ja sam lično zadovoljan, za njih dvojicu ne znam, a želimo da osvojimo ovo i da po drugi put budemo prvaci. Više nego zadovolje. S njima dvojicu nema ni zamjerke ni jedni. Imamo svako svoju ulogu u ekipi, svako dobija po jednu oblast koju mora da nauči da smo bili spremni za finale da pobjedimo. Sad pokušavamo da osvojimo i ovo prvo mjesto na finalu i polufinalu i nadam se da ćemo to i uspjeti. Imali smo prvi krug i imali smo dva kruga, finale ćemo imati oko 20. maja. I to će biti, ja mislim, do 25. maja. I ove godine ekipu Svetosavci za takmičenje priprema nastavnik istorije Boro Bjelić, koji veruje da će njegov tim ostvariti dobar rezultat i na petom po redu kvizu Nemanjići. A njegovo mišljenje deli i direktor škole Sveti Sava, Mitar Kršić. Moje očekivanja su, što kažu, fantastična i ja znam i vjerujem u ove momke. Do sad smo išli ono što smo zamislili, to smo i ostvarili. Ova prethodna dva online kruga, bili smo ubjedljivi u prvom krugu, na prvom mjestu. A u drugom krugu smo sakupili negdje oko 95 bodova i uzeli smo treće mjesto u jakoj konkurenciji. To znači da u finalno i polufinalno takmičenje, koje će se održati u periodu 20. do 25. maja tekuće godine u manastiru Studenici, tako da će tu stvarno se iskristalisati najbolji. A ja sam ubijeđen da će oni uzeti neko od prva tri mjesta. Znači, bio bi logično zadovoljan i očekujem da odbrane tu titulu tog prestižnog međunarodnog kviza, jer je čitava faktički Srbija i Republika Srpska i dijaspora uzeli učešće u ovom eminentnom takmičenju, jer ovo je peti ciklus, a naša škola je prisutna već čitavi ovi pet ciklusa. Imali smo mi fini rezultata i u prva tri ciklusa, znači od 13. do 20. mjesta smo uvijek se kretali od 300 ekipa. Ove prošle godine smo onako maestralno prošli kroz cilj prvi i čestitam momcima i želim im svaku sreću u životu i želim im da što god radili, znači da imaju uspjeha kao na ovome kvizu. To je moja želja kao nastavnika koji je pred penzijom i koji je, znači, doživio svoju nekakvu krunu uspjeha upravo kroz ovaj vid takmičenja. Bilo je ranije dobrih rezultata, no međutim ovo je stvarno fantastičan rezultat. Ove godine je bilo nešto manje prijavljenih ekipa jer je bilo malo dilema koja tema će se uzeti. Uglavnom, opet je otprilike veliki broj takmičara kako i Srbije, tako i Republike Srpske. Tako slobodno mogu reći da smo lideri na regiji Doboj, znači nema niko od koji su prošli u top 8. Ja kažem top 8 jer iz Srbije i Republike Srpske ulazi 8, a iz dijaspore 4 ekipe. Oni su, znači oni se takmiče neovisno od nas i oni će proglasiti svoje pobjednike iz dijaspore, a Republika Srbija i Republika Srpska će dobiti svog šampiona. Nadam se da će ova trojica da budu to, jer su zaslužili i momci svaka vam čast. Ova trojka nepobjedljivih je veliki naš ambasador kako u Republici Srpskoj, tako i Srbiji, jer postižu izuzetne rezultate. Također tu moram zahvaliti nastavniku Boru Bjeliću, jer bez njegovog truda to teško bi bilo. Sad smo već u pripremi naredne grupe, zato što ovi dječaci mogu nastupati još jednu godinu, ali imamo poslati njih ove nasljednike. Velika mi čast što su pronijeli ime Svetoga Save kroz
kroz ovo takmičenje i da čitava Srbija, čitava Republika Srpska zna za nas. Iako se već osjećaju spremni da postignu dobar plasman na kviz takmičenju Nemanjići, članovi ekipe Svetosavci nastavljaju vredno da rade na pripremama za završnicu takmičenja.